Pozdrav svima, radimo pripremu za malu maturu. Ovo su zadaci iz zbirke zadataka za pripremu male mature. 247. zadatak. Na slici je prikazan položaj broda, dakle temenom C, to je ova zvezdica, u odnosu na obalu prava AB. Dakle, ova prava AB je u stvari obala. Koliko je brod udaljen od obale? Mi tražimo najkraće rastojanje, ono uvek ide pod uglom od 90 stepeni. Dakle, kada vam je u zadatku naglašeno da pronađete rastojanje, uglavnom se misli na najkraće moguće, tako da ću ovo obeležiti sa x. I sad ovdje imamo 90 stepeni, ovdje imamo 30, ovdje će biti 60. Kada imamo ovakav trougao, dakle, pravougli sa oštrim uglovima od 30 i 60, za taj trougao kažemo da je to polovina od jednakostraničnog trougla, odnosno za njega važi da je hipotenuza duplo veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Pa s obzirom da je ovo 1,2, x će biti duplo manji, odnosno 1,2 podeljeno sa 2, što je 0,6. Tako da je u pitanju 0,6 km i to ćemo obojiti. 248. zadatak. U trouglu ABC ugao alfa je za 23 veći od ugla beta. Ugao gama za 32 veći od ugla alfa. Izračunaj unutrašnje uglove trougla ABC. Dakle, prvi podatak koji nam je dat da je ugao alfa za 23 stepena veći od ugla beta, pa je to beta plus 23. Ugao gama za 32 veći od ugla alfa. Ili, s obzirom da imamo alfu, možemo pisati da je to 32 stepena plus, pa umjesto alfe pišemo ovo beta plus 23 stepena. Ovo sam uradila da bi sve izrazila preko jedne vrednosti, odnosno preko ugla beta. 32 plus 23 je 55 i imamo plus beta. S obzirom da znamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, sledi da je, dakle umjesto alfe pišemo beta plus 23, pa plus dodamo betu, plus umjesto game pišemo 55 plus beta. Imamo 3 bete, plus 23 plus 55 je 78. Dakle, ovdje smo zaboravili da dopišemo da je to jednako 180 stepeni, dakle i ovdje bi trebalo jednako 180 stepeni, pa onda sledi. Pa će 3 beta biti jednako 180 minus 78. 3 beta će biti jednako 0 minus 8, 2, 7 minus 7, 0, ovo je 102 stepena. Beta je jednako 102 podeljeno sa 3. Beta će biti jednako 3 u 10 može 3 puta, ovo je 34 stepena. Dakle, našli smo betu 34, alfa će biti 34 plus 23. 4, 3 je 7, 2 i 3 je 5, pa je to 57 i gama imamo da je to 55 plus beta, odnosno plus 34, 5 i 4 je 9, 3 i 5 je 8, pa je to 89 stepena i ovom smo rešili ovaj zadatak. Dakle, kod ovog zadatka bitno je da sve izrazite preko jednog ugla. Ovdje mi je bilo najlakše da to uradim preko bete. Idemo na sljedeći 249. zadatak. Na slici je prikazana udaljenost Sanjine kuće, tačka A, od prodavnice B i pošte C. Na osnovu prikazanih podataka odredi koliko je najkraće rastojanje od Sanjine kuće A do bioskopa D. Dakle, treba da odredimo ovo rastojanje od A do D. Ovo ćemo preko Pitagorine teoreme. E sad ovo ćemo morati iz više delova. Prvo da nađemo koliko ovo iznosi. Obeležit ću to sa x, s obzirom da je to kateta. Imaćemo da je 1,3 na kvadrat jednako x na kvadrat plus 1,2 pa na kvadrat.
13 na kvadrat je 169, pa će ovo biti 1,69 je jednako x na kvadrat. 12 na kvadrat je 144, pa je ovo 1,44. X na kvadrat je 1,69 minus 1,44. X na kvadrat je 0,25. Samo x će biti koren iz 0,25, što je 0,5. Dakle, ovaj deo ovdje je 0,5, što znači da je cijela ova dužina, dakle, kada ovo saberemo, dobijemo 1,6. I sad, preko Pitagorine teoreme, ovo će obeležiti sa y, dakle, tražimo hipotenuzu, y na kvadrat je jednako, imamo 1,6 na kvadrat plus 1,2 pa na kvadrat. Y na kvadrat je jednako 16 na kvadrat 256, pa je ovo 2,56, ovdje smo rekli 1,44. Y na kvadrat, ovo je 0, 0, 2, 1, 3, 1, 4, 4,0, dakle Y je koren iz 4, odnosno bit će 2. Što znači da je odgovor 2 km, jer to je ono što se i traži duž AD. Dakle, ovo je, dakle, s obzirom da su pravougli trouglovi, u pitanju je Pitagorina teorema, dakle, sve što treba da znate da je hipotenuza na kvadrat jednaka zbiru kvadrata kateta. Idemo na 250. zadatak. Ako je u trouglu ABC mera ugla alfa 24 stepena i mera ugla beta 38 stepena, izračunaj meru oštrog ugla delta koji grade simetrale uglova alfa i gama. Ovdje ćemo morati da nacrtamo sliku. Dakle, imamo trougao ABC, imamo alfa 24, imamo beta 38. Izračunaj meru oštrog ugla delta koji grade simetrale uglovi alfa i gama. Dakle, simetrala alfa, simetrala gama, ovdje će biti gama pola, ovdje će biti gama pola. Pošto je alfa ukupno 24, ovdje ćemo imati 12 i ovdje ćemo imati 12. Oštar ugao delta će biti ovaj ovdje. Prvo ćemo naći ovaj tup, pošto za to imamo, dakle, ove unutrašnje uglove. Dakle, da bi to pronašli, moram da poznajem i koliko iznosi gama. A gamu ćemo dobiti kad od 180 stepeni oduzmemo alfa plus beta, odnosno 24 plus 38. Što će biti jednako 180 minus 4 i 8 je 12, 2 i 3 5 i 1 6. Ovo će biti jednako 8, 1, 118 stepeni. Dakle, imamo da je gama 118 stepeni. Pa će gama pola biti 118 podijeljeno sa 2, a to je 59. I sad u ovom ovdje trouglu imamo dva poznata ugla, fali nam treći, njega ćemo dobiti, obeležit ću ga sa x ili možemo ga obeležiti kao spoljašnji ugao delta 1, možda je tako bolje. Pa imamo da je delta 1 jednako, dakle 180 minus 59 plus 12 i imat ćemo da je to 180 minus 9 i 2. 11, 5, 1, 6 i 1, 7, 71, 180 minus 71 je 109 stepeni. Što znači da će delta biti, dakle, u stvari 71 stepen. Pa je naš konačni odgovor 71. Dakle, mi tražimo u stvari ovaj oštar ugao, on je znak pitanja, ali smo ovdje prvo pronašli tup, pa tek onda kao njegov spolješnji ugao deltu, mada za one koji znaju formulu da je spolješnji ugao u nekom trouglu jednak zbiru dva naspravna unutrašnja ugla, mogu direktno da pronađu. Ali uglavnom se to ispusti, tako da svi znamo da kad nađemo unutrašnji, onda lako pronađemo i spolješnji. Pa sam zato išla ovim putem. Idemo na 251. Dakle, ta formula može, ali i nije neophodna. Dakle, važno je da znate one osnove da dođete do rješenja, jer nekad jednostavno stane mozak pa zaboravite te neke formule. Dakle, bitne su samo one osnovne uz pomoć kojih možete doći do rješenja.
Na slici je prikazan kvadrat ABCD. Izračunaj dužinu AE. Dakle, to je ova dužina ovdje. Stavit ću x. Ako je DE 17 cm i prikaži postupak. I sad, s obzirom da je ovo kvadrat, ovdje 90 stepeni, ovdje naravno 90 stepeni, a ovo je dijagonala kvadrata. Postoji formula za kvadrat koju smo izveli uz pomoć Pitagorine teoreme, to je da je d jednako a koren iz 2. Ukoliko ne znate ovu formulu, stavite ovdje a, pa pišete a na kvadrat plus a na kvadrat je jednako 15 koren iz 2, pa sve na kvadrat i onda ćete izvesti isto ovu formulu, dobit ćete isti rezultat. A ukoliko znamo formulu, koja uopšte nije teška da se zapamti, 15 koren iz 2 je jednako a koren iz 2, koren iz 2 i koren iz 2 se skrati, pa je a jednako 15 cm. Dakle, dobili smo koliko iznosi dužina stranice, a iznosi 15 cm. I sad u ovom drugom pravouglom trouglu tražimo x, s obzirom da je x kateta, dakle hipotenuza će biti ovo 17, imamo da je 17 na kvadrat jednako 15 na kvadrat plus x na kvadrat. X na kvadrat će biti jednako, 17 na kvadrat je 289, pa imamo minus 15 na kvadrat je 225, pa x na kvadrat jednako 4, 8 minus 2 je 6, dakle x će biti koren iz 64, x će biti 8 cm. I eto, rešili smo i ovaj zadatak. Dakle, ovo je isto zadatak gdje se uglavnom koristi Pitagorina teorema. Na slici je prikazan deo smiljkinog imanja sa rastojanjima između nekih objekata. Koliko je dužina ribnjaka D na smiljkinom imanju? Prikaži postupak. Pa, dakle, s obzirom da imamo ove deliće ovdje, pronaći ćemo prvu celu ovu dužinu, obeležit ću je sa x, dakle, u pitanju je hipotenuza, pošto je preko puta pravog ugla, pa imamo da x na kvadrat jednako, jedna kateta je 50, a druga 120. X na kvadrat je jednako 2500, 12 na kvadrat je 144, dupliramo nule. X na kvadrat će biti jednako 0, 0, 5 i 4, 9, 2 i 4, 6. X će biti koren iz 16.900, s obzirom da je koren iz 169, 13, ovo će biti 130 metara. Dakle, to je cela dužina. Da bi našli D, dakle, od tih 130 oduzmemo ovo 25 plus 30. Dakle, logično, pošto imamo celu dužinu, oduzmemo ova dva dela, ostane nam D. 130 minus 55. I to će biti jednako 0 minus 5, 5, 12 minus 5 je 7, pa je ovo 75. Dakle, 75 metara je naš konačni odgovor. Idemo na 253. zadatak. Na osnovu podataka sa slike izračunaj dužinu duži x. Ovo su zadaci koji se rade na početku 8. razreda, dakle u pitanju je ortogonalna projekcija i ukoliko se sjećate to smo radili tako što smo paralelno povlačili, dakle ovako liniju sa ovom dole, pa ukoliko je dole 12 i gore će biti 12. Dakle, ovdje se dobije u stvari pravo uga onik, pa ovdje imamo uglove po 90 stepeni. Mi treba da odredimo dužinu duži x. S obzirom da je dužina ove zgrade, odnosno visina 34, a ove druge 29, dakle ova razlika koja je ovdje se dobija tako što od 34 oduzmemo 29 i to će biti 5 metara. I sad imamo trougao, imamo dve poznate katete, nepoznata je hipotenuza, x na kvadrat je jednako 5 na kvadrat plus 12 na kvadrat, dakle opet Pitagorina teorema. 25 plus 144, x na kvadrat je 169, x je koren iz 169, x će biti 13 metara. I eto, to je naš konačni odgovor. Idemo na 254. zadatak. Na slici je prikazan stub na mostu koji je sa 4 sajle pričvršćen za podlogu. Koliko je ukupna dužina svih sajli? Prikaži postupak. Dakle, prvo ćemo recimo uzeti ovaj ovdje, s obzirom da
stup se podrazumeva da ide pravo, odnosno pod uglom od 90 stepeni, normalno na osnovu. Ovde 90, ovde će biti 45 i onda imamo jednokokrak i pravougli trougao. Kod jednokokrakog trougla znamo da su mu dva kraka jednaka, tako koliko je ovo 8, onda će odavde do ovde biti 8. Sajlu, dužinu sajle ću obeležiti sa x i nju ćemo naći uz pomoć Pitagorine teoreme. X na kvadrat je jednako 8 na kvadrat plus 8 na kvadrat. X na kvadrat je jednako, ovo mogu da napišem kao 2 puta 8 na kvadrat, pa će x biti koren iz 2 puta 8 na kvadrat, pa će x biti jednako 8 korena iz 2. Dakle, u pitanju su metri. Dakle, ove dve sajle su jednake, s obzirom da imamo iste uglove, tako da su one po 8 korena iz 2 metara. Ostaje nam da pronađemo ove dve, koju ću obeležiti sa y. Opet ovdje imamo 90 stepeni, sad posmatram ovaj veći trougao. Ovdje je 30 stepeni, što znači možda je bolje da radimo sad sa druge strane. Dakle, ukoliko je ovdje 30, onda će ceo ovaj ugao ovdje biti 60 stepeni. Pa kad imate ovakav trougao, dakle pravougli sa uglovima od 60 i 30, smatra se da je to polovina od jednakostraničnog trougla i za njega važi da je hipotenuza ovog pravouglog trougla duplo veće od katete sa kojom zaklapa ugao od 80 stepeni. Pa, s obzirom da je ta kateta 8, dakle ovo je 8 ovde, onda će hipotenuza y biti 2 puta veće, 2 puta 8, što je jednako 16 metara. I ukupna dužina svih sajli je 2y plus 2x, odnosno 2 puta 8 korena iz 2 plus 2 puta 16. Ovo će biti jednako 16 koren iz 2 plus 32. Stavimo sve u zagradu pošto ovo ne može da se sabere i samo dodamo metre. A možete izvući 16 ispred zagrade pa imate koren iz 2 plus 2 u zagradi i samo dodate metara. Sve jedno kako ćete zapisati rješenje, priznaje se i jedno i drugo. To je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!